Odeljenje za inspekcijske poslove Gradske uprave Kraljeva, Odsek za zaštitu životne sredine, izdalo je saopštenje u kojem se kaže: povodom požara na gradskoj deponiji obaveštavaju se građani da je u subotu 22. oktobra i nedelju 23. oktobra došlo do prekoračenja graničnih vrednosti suspendovanih čestica PM10. Po indeksu kvaliteta vazduha, vazduh u gradu Kraljevu bio je u kategoriji zagađen. Preporučuje se izbjegavanje fizičke aktivnosti u spoljašnjoj sredini, skraćivanje boravka na otvorenom i preusmjeravanje obavljanja uobičajenih aktivnosti u zatvoreni prostor dok se ne poboljša kvalitet vazduha. Preporuke se odnose na celokupnu populaciju, a posebno na osjetljive grupe, starije osobe, decu i osobe sa oboljenjima srca i pluća.